Danas je u Barajevu potpisan sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji između Privredne komore Srbije i Gradske opštine Barajevo. Ispred opštine Barajevo sporazum je potpisao predsednik Gradske opštine Barajevo Slobodan Adamović, a ispred Privredne komore Milivoje Miletić, vršilac dužnosti direktora Privredne komore Srbije. Svečanom činu potpisivanja prisustvovao je i zamenik gradonačelnika Beograda Andreja Mladenović, kao i brojni privrednici sa područja opštine. Predmet ovog sporazuma je saradnja komore i opštine Barajevo radi ostvarivanja interesa svih privrednih subjekata koji obavljaju registrovanu privrednu delatnost na teritoriji opštine Barajevo. Predsednik Gradske opštine Barajevo Slobodan Adamović u svom obraćanju okupljenim privrednicima je naglasio: Hteo bih da pozdravim goste, da se zahvalim svima vama koji ste došli da prisustvujete ovom svečanom činu. Trudit ćemo se da ovaj šalter koji danas otvaramo bude jedan most saradnje između preduzetnika i organa lokalne samouprave i ne samo njih, nego i grada Beograda. Trudit ćemo se da smanjimo potrebu svim privrednicima, preduzetnicima da odlaze u grad Beograd, da odlaze van Barajeva i pokušat ćemo da rešimo sve njihove probleme upravo ovde, na tom šalteru i u ostalim službama Gradske opštine Barajevo. Još jednom vam hvala što ste došli i nadam se da ćemo uspešno sarađivati. Hvala. Milivoje Miletić, vršilac dužnosti direktora Privredne komore Srbije, je rekao: Pre svega želim da se zahvalim domaćinima, predstavnicima grada Beograda koji su inicirali da upravo danas ovde u Barajevu potpišemo jedan sporazum o saradnji koji pre svega treba da omogući preduzetnicima iz Barajeva da na jednom institucionalnom nivou realizuju svoje poslovne aktivnosti. Mi smo spremni, naglasio je on, da sve svoje usluge koje dajemo privrednicima stavimo u funkciju razvoja preduzetništva u Barajevu. Andreja Mladenović, zamenik gradonačelnika Beograda, je posebno istakao: Otvaranje preduzetničkog šaltera u opštini Barajevo je nešto što je Barajevu sigurno bilo potrebno. Ovo je 9. po redu šalter koji mi otvaramo u našem glavnom gradu. Zahvalio bi se posebno Privrednoj komori Beograda, iskrenom i pravom partneru grada Beograda, bez koga naravno ova realizacija ovog projekta i otvaranje ovih šaltera ne bi bilo moguće. Preduzetnički šalter je mesto, rekao je Andreja Mladenović, gde će preduzetnici iz Barajeva imati mogućnost da dobiju savet, uputstvo i pomoć, što će za njih biti dragoceno, posebno za one koji ulaze u svet preduzetništva, a da s druge strane oni koji već rade mogu da dobiju potrebne informacije, koje su mogućnosti za subvencije, koji konkursi su u toku, kao i koje sve mogućnosti i povoljnosti mogu da iskoriste. Dogovoreno je ovom prilikom da se u opštini Barajevo formira Savet za privredu, kao i udruženje preduzetnika, u čemu će imati svu potrebnu pomoć od strane Privredne komore i opštine Barajevo.